Najmanje 150 agenata albanske tajne službe ŠIŠ aktivno deluju u Srbiji i svi oni su dobili zadatak da prikupljaju poverljive informacije o vezama Beograda i Moskve. Ovaj podatak objavio juče ruski portal Sputnik, pozivajući se na izvore iz Kremlja bliske predsjedniku Vladimiru Vladimiroviću Putinu. Glavni zadatak šiptarskih špijuna, tvrde u Moskvi, jeste da izbace Rusiju iz pregovora Prištine i Beograda i nateraju Srbiju da prizna lažnu državu Kosovo. Prema ovim navodima, albanska obaveštajna služba ŠIŠ dobila je od vlasti u Tirani direktivu da učini sve kako bi dijalog Beograda i Prištine doživio kolaps, jer se procenjuje da je to jedini način da Srbija prizna lažnu državu. Kao preduslov za to se zahteva i totalna kompromitacija odnosa Beograda i Moskve, kako bi se Kremlj potpuno isključio iz kosovske priče. Ruski Sputnik citira bivšeg operativca DBA Božidara Spasića, koji navodi da je glavna opasnost od delovanja agenata ŠIŠ proističe iz njihovih veza sa službama velikih NATO zemalja. Na našoj teritoriji operiše 10 do 15 takozvanih rezidenata albanske službe ŠIŠ, koji na raspolaganju imaju od 10 do 15 agenata, što znači da u Srbiji deluju najmanje oko 150 albanskih agenata. Ti obaveštajci su bliski sa NATO službama, a glavni zadatak im je da pokušaju da kompromituju odnose Srbije i Rusije. Najviše ih zanima rad predsjednika Vučića, veze sa zvaničnom Moskvom i posebno sa predsjednikom Vladimirom Putinom. Zanima ih i koliko je stabilan politički položaj srpskog predsjednika i mogu li kontra propagandnim merama i drugim akcijama da ga oslabe, objašnjava Spasić, koji tvrdi da se politika Prištine uveliko koordinira sa radom agenata ŠIŠ u centralnoj Srbiji. Političari u Prištini su upravo na osnovu obaveštenog rada špijuna menjali stavove u briselskom dijalogu i razgovorima u Ujedinjenim nacijama. Nema nikakve sumnje da je njihov cilj kolaps u pregovorima Prištine i Beograda, upozorava Spasić. Bivši državni sekretar u MUP-u Vanja Vukić, komentarišući ove navode, podsjeća da Albance najviše boli odnos Rusije prema takozvanom nezavisnom Kosovu. Moskva je jedan od najvećih kočničara formiranja Velike Albanije. Međutim, ne postoji tajna služba u svetu koja može da sazna nešto drugo osim da je Rusija veliki i dosljedni protivnik nezavisnosti Kosova i garant suvereniteta i teritorijalnog integriteta Srbije, kao i da je Putin prijatelj Srba, predsjednika Vučića i šefa diplomatije Ivice Dačića.